djela Džajal Haq u Zahar Kalbatin, tako je napisao svoje djelo, 160 strana kaže. Šarijasko značenje za onoga koji pristupuje i koji gleda, to jeste da onaj koji ima snagu i moć, svijetu snagu i moć, može da vidi svijet kao i svoje ruke, dakle, kao i na svojoj ruci da gleda svijet, čuje glasove bližnjega i daljnjega. Zatim, kaže, on plovi oko svijeta. U jednom trenutku pomaže onima koji su nevolji i pomaže onima, odaziva se onima koji ga prizivaju. Dakle, sada pripisujem vam sada sada. Život, moć, dakle, vječni život, što pripada Allah, moć, to jest da vidi, da sve čuje i da on, sallallahu alejhi ve sellem, pomaže i odgovara onima koji ga prizivaju. Ahmed Said, pisac knjige Teskin al-Havatir, strana 85, kaže: La yakhlu makan wala zaman illa wa rasul sallallahu alejhi ve sellem mevjudun fi. Nema ni jednog mjesta, niti vremena, a da Resul sallallahu alejhi ve sellem nije prisutan u njemu. Također ovo svojstvo onoga koji pristupuje i gleda pripisuje drugim ljudima, kao što su pripisala Ahmed Rida Hanu, to jeste dakle on naslednik nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je spomenuo u svojoj knjizi na 246. strani, kaže: Ahmed Brilevi je živ i prisutan među nama, on nas pomaže i on nas, dakle, podržava. Negiraju da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio čovjek, smatraju da je on svjetlost od Allaha i smatrala svjetlosti. Ahmed Jar Han u svom dijelu Mevaiz Naimije, strana 14, kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svjetlost od Allaha i svjetlost. Sva stvorenja su od njegove svjetlosti. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po njima nije bio čovjek. Ahmed Rida Han u svojim pjesmama kaže: Ja qimete hada tini wal ma, u vrijednosti ove gline, dakle ove zemlje i vode. I da lem je kun nuru illahi halla fi surat al-bashar. Ništa drugo nije bilo, osim da je Božja svjetlost se pokazala na čovjeku, odnosno u obliku čovjeka. Također, posjeću svoje sljedbenike, svoje pristalce, da traži pomoć od vjerovjesnika i od evlija. Onaj ko negira, dakle, koji osudi u tom njihovom činu, oni ga smatraju nevjernikom, ateistom. Amjad Ali u dijelu Bihar Šarijat, prvi tom 122. strana, kaže: Innel munkirine li istindad bil embijavu le vijavu bi kuburihim mulhidun. Onaj ko osudi traženje pomoći od vjerovjesnika evlija i njihovih kaburova je ateista. Dakle, on tekfir je svatko ako negira to. Također, obilazi kaburove, grade na njima, pale svijeće i svjetiljke, pridonosi im zavjete, kolju kurbanje, trljaju se u smislu, dakle, želeći beričet, podižu veselja, odnosno vašare, također kačaju ruže, store i tako dalje. Dakle, ono što ste mogli vidjeti samo kod novotara, ono što se spominje u Sira Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je slao ashabe da uništavaju jedno po jedno božanstvo, šta se nalazilo kod njihovih kaburova. Također, veličaju Abdulkadira Džajlanija, smatra da je on vođa među onaj imamima, sufija, i pripisuje evlijama općenito stvari, dakle, koji se pripisuju samo neuzubillahi božanstvu, odnosno Bogu. Ono što je od njihovih, dakle, ponižavajućih ubjeđenja jeste da tvrde, spominjete u dijelu Malfuzata Ahmed Rida Han, tom 33. strana 276. kaže: Vjerovjesnici, alejhimu salatu vesselam, njima se dovode njihove žene i oni sa njima uživaju. Dakle, gdje je? U kaburskom zagrobnom životu. Također, tvrde da sadaka može se platiti za mejta, za sve ono što je ostavio od namaza i posta i od drugih stvari koje čuje. Ali šta radi? Kaže, ako čovjek ostavi namaz ili post, onda se, kaže, uzeti sadaka iz njegovog imetka i podijeliti. Podijeliti se sadaka. I onda će se tim ljudima što je podijeliti reći: sad to vratite u obliku hedije. Dakle, ja dadem Jasminu od svog babi. Kaže: Jasmine, ovo je moj babo što nije klanio. Ali ti meni Jasmine ovo vratiti kao hediju. I uvijek šta ostaje tih 100.000 maraka od mog babe. I ja opet sljedeći godine, što moj babo nije klanio, godine, evo opet 100.000 maraka, ja sam opet vratio hediju. I dakle, oni između sebe pravi tu varku, ne bili ne uzubila, jel, prevalni šarijat. Najveći njihov praznik je, šta mislite?
Molim? Čuće. Sve se se. Najveći ima praznik je Veluda Lava, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dan kad troši ogroman imetak i to je najsvetiji dan kod njih. Tada veliče Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem različitim pričama, izmišljenim dakle, pjesmama i tako dalje. I onaj ko ne dođe na taj njihov skup, on ga smatraju također nevjernikom. Aras ili urs je riječ u arapskom što označava svadbu. Međutim, šta je kod njih urs? Šta je urs u arapskom jeziku? Pa sad sam rekao subhanallah, Đurđev dan. Jel Đurđev dan? Nego šta je urs? Svadba. Urs na arapskom je svadba. Kod njih je urs, pazite, kaže, kod njih ta riječ znači posjećivanje kaburova i skupljanje oko njih. Dakle, skupljanje oko kaburova. I najpoznatiji urs, hođe Mojinudina Džeštija. Dakle, oni imaju svog hođu. Kad skupi se na nekoliko miliona, gdje se miješaju ljudi i žene, a onda se tu dešava od fesada ono što normalan čovjek ne može, bluda i to mi slično. Onaj ko ostavi posti namaz, za njega ima spasa. Ali najveći, kaže, problem ko ostavi dolazak na mevlud. Ovo je tako u njihovim dijelima. Onaj koji zastavi mevlud, fatihu ili ovaj takozvani urs po njima. Urs nije, dakle, svadba, nego je urs osjećivanje i okupljanje oko kaburova. Također, nisu ostavili ni jednu skupinu muslimana, niti islamsku ličnost, a da ga nisu opisali nevjernikom. Najviše što se nalazi u njihovim knjigama jeste tekfir pojedinih ljudi i onda nakon toga kažu وَمَنْ لَمْ يُكَفِرْهُ فَهُوَ كَافِر. Onaj ko ne tekfiri toga i toga, on je kafir. Njihov tekfir je obuhvatio sve poznate islamske ličnosti. Protekfir su šeha Ismaila Dehlavija, jednog od velikana islamskih učenjaka Indije, jer Imam Dehlavi je, dakle, bio, da kažem, čovjek na akid koji se bori inače protiv novotarija. Također Mohamed Iqbal i mnogi drugi. Najopasnija ličnost za njih je Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, jer smatrali da je bio nerazuman, da nije imao normalno pameti i u taj red svrstavaju Ibn Qayma, Džauzi, rahimahullahu ta'ala. Najveći neprijatelj na zemlji koji vodio za njih, šta mislite ko je? Imam Mohamed ibn Abdul Wahhab, za njega tvrde da je bio nevjernik i njemu pripisuju najopasnije optužbe. Kažu za njega da je bio imam izmišljenih stvari. Zašto? Zato što je, kaže, zauzeo stav takozvani čisti tevhid. Uvijek su, dakle, bili poznati po tome da su cijepali safove muslimana, da su slabili muslimane, da su među muslimane unosili smutnju, novotarije i tako dalje. Kod njih je poznata ceremonija ljubljenja palčeva i trljanja po očima. Jer kažu, ovo je osnova, jer to, kaže, čini osim onaj koji je bio neprijatelj Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, poljubi palčeve, potrljaju oči, znači da se ne umivaju. Kaže, onaj ko to učini, nikad neće oboliti onaj sljepoću. Odakle ima ova ubjeđenja? Uglavnom, bivaju svrštavani među muslimani Ahlu Sunneta Džemata u hanefijski mezheb. Ali su daleko i od muslimana i od hanefijskog mezheba. Uglavnom imaju svoje ubjeđenje uzete iz kršćanstva, posebno kad je riječ o mevludu, veličanju za slavljenje rođenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao što kršćan slavi rođenje Isa, iako ne zna i kad je Isa rođen. Pardon. Također, u njihovim ubjeđenjima ima mnogo onoga što su preuzeli od indijskih koji kakvi vjera. Vi znate samo da u Indiji postoji u jednom mjestu postoji po 150 jezika. Dakle, ne čita u Indiji, nego u jednom gradu postoji po 150 jezika. I onda možete zamisliti koliko tamo postoji nevjera. Također uzeli svoje ubjeđenja od Hindusa, od Budista i pomiješavši to sa islamskim ubjeđenjima. Pripisao se Allahom poslanih sada se nam vrijeva sifat, to je svojstva, isto onako kao što su šije pripisale svojim imamima. Ono što ih, dakle, što od njihovih svojstva jeste da
kriteriju kada je riječ o ličnosti poslanika sa osana vjerovjesnika i evlija, tvrde da hađ nije obavezan. Kad se raspravlja ili kad pišu, nikada ne slijede put istine, posebno kada je bilo riječ o izmišljotnjama protiv Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, i protiv imama Muhammeda ibn Abdul Wahhaba i svakog daje koji je pozivao u iskreni tevhid. Olahko tekfiri muslimane, uvijek, kaže, žude cijepanju safova muslimana, a poznato je kad su napravili u Britaniji velike demonstracije 1970. godine, kada se proljevala, kada su uzrokovali proljevanje muslimanske krvi. Naime, kažem, svaka sekta ima uglavnom taj svoj pravac rušenja islama i muslimanske akide, ali valjda ćemo svi mi nekao svijest. O sallallahu ala sejidu.